Novopazarski bend Gospođo Bate nastupit će na ovogodišnjem festivalu Exit. Kako je najavljeno, članovi ovog sastava održat će jednočasovni koncert sutra od 20 časova. Nakon mikser festivala Arsenal i Park Festa u Užicu, novopazarski sastav Gospođo Bate nastupa i na najznačajnijoj muzičkoj manifestaciji u Evropi kada je pop muzika u pitanju. Članovi sve popularnijeg novopazarskog benda izvešće prepoznatljive autorske pjesme, a kako kažu sam moto ovogodišnjeg Exita Summer of Love, bend će podržati svojim singlom pod nazivom Ljubav. Same činjenice, mislim da prisustujemo takvom jednom događaju kroz koji prođe 200.000 ljudi najmanje za par dana i sa raznih strana i veliki broj izvođača i nama prilike također da sa nekim od njih se malo podružimo, upoznamo. Nastup novopazarskog benda je velika čast za sve članove, za sam bend, ali i za rock'n'roll kulturu grada Novog Pazara. Bend Gospođo Bate nastupa 6. jula na Fusion Pub stage-u od 20 časova. Festival traje do 9. jula, velika žurka na Exitu je već počela. Prvi posjetioci festivala već su stigli u Novi Sad, a ove godine organizatori očekuju više od 50.000 turista iz 68 zemalja čitavog svijeta do kraja manifestacije. Ovogodišnji Exit održava se pod geslom Leto ljubavi, a u pitanju je proslava 50 godina od nastanka legendarnog hippie pokreta.